Opština Budva još nije pronašla pravi recept da uspješno naplati komunalije od dužnika do današnjeg dana. Investitorima je ponuđeno plaćanje na rate. Za sada duguju veliki i mali, 10 hotelijera, više od 30 investitora i oko 600 domaćinstava. Pa kada je riječ o naplati komunalija, to radimo u okviru nadležnog sekretarijata za investicije, znači na osnovu ovjerene projektne dokumentacije u skladu sa odlukom o komunalnom opremanju građevinskog zemljišta koju je opština Budva usvojila prije 2-3 mjeseca. Znači, kada je riječ o naplati komunalija, možemo da kažemo da je posebno u skladu sa novom odlukom, jer tada smo najavili da ćemo novom odlukom stvoriti uslove da opština brže i efikasnije naplaćuje komunalije koje su za objekte koji su sagrađeni bez građevinske dozvole, odnosno objekte čiji su dijelovi sagrađeni bez građevinske dozvole ili prekoračenjem dobijene građevinske dozvole. Znači, možemo da kažemo da je u tom dijelu opština već obradila u proceduri 20 predmeta koji su u sekretarijatu za investicije i sekretarijatu za privredu i financije, znači na obradu, i znači da je sekretarijat donio rešenje za 6 predmeta u visini od 2 miliona 960 hiljada zaduženje prema određenim investitorima koji su sagradili objekte bez odobrenja. Kao što znate, ovo je postupak koji treba sprovesti na način što sekretarijat za investicije na osnovu snimka sa terena dostavlja podatke sekretarijatu za planiranje prostora i tek kad dobije izvještaj od sekretarijata za planiranje prostora da je predmetni objekat uklopljen u plan i da se može legalizovati, onda praktično započinje postupak detaljnim snimanjem objekta, znači ustanovljavanjem površine i dobijanjem određenih podataka da li objekat ili dio objekta ima građevinsku dozvolu, i tek na osnovu toga se onda jednostavno dostavlja takav predmet sekretarijatu za privredu i financije, odnosno poreskom organu, na dalji postupak. Pa za Splendid imamo formiranu dokumentaciju i mislim da ćemo vrlo brzo okončati taj postupak što se tiče hotela Splendid. Tu se radi o određenom ulaganju koja je imala ova grupacija, znači o komunalnom opremanju zemljišta, i zbog toga se čekalo da se završi postupak znači kompletan, i tek na osnovu takvog postupka gdje je ustanovljen određen iznos koji je investitor imao u opremanju građevinskog zemljišta, znači očekujemo ovih dana da jednostavno i tu izađemo sa konačnom cifrom duga, isto tako i prema ostalim dužnicima, prema, kao što ste pomenuli, prema hotelu Avali, prema Miraksu imamo već toku sudski postupak, i znači da opština na svaki način pokušava da naplati dugovanja od određenih investitora koji nisu u skladu sa zakonskim propisima gradili objekte. Opština Budva ponudila investitorima mogućnost da dug po osnovu komunalija plaćaju više rata i sa gotovinskim popustom. Evo i ovih, da tako kažemo, par rešenja koje smo donijeli. Nakon donošenja rešenja već nam se javljaju investitori da bi dogovorili sa nama način izmirivanja ovog duga. U narednom periodu opština Budva očekuje da će naplata komunalija uroditi plodom, kako se ne bi pristupilo restriktivnim mjerama prema dužnicima.